Deficit budžeta Republike Srpske 31. decembra 2010. godine iznosio je više od 650 miliona maraka. Početno stanje deficita 1. januara prošle godine u glavnoj knjizi Trezora bilo je oko 384 miliona, ali je na osnovu ostvarenog deficita u tekućoj godini uvećan za oko 280 miliona. O ovome se raspravljalo na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Na loše financijsko stanje parlamenta, ali i vladu, upozorili su i penzioneri. Predsjednik Udruženja penzionera Republike Srpske Rade Rakulj kazao je da se budžetske obaveze prema penzijsko-invalidskom osiguranju ne izvršavaju, pogotovo od polovine 2008. godine, kada je povećan broj korisnika beneficiranih prava. Poručuje Rakulj da će penzioneri, ukoliko hitno ne budu preduzete mjere za povećanje penzija, razmisliti o tome da organizuju proteste i javna okupljanja. Upitna je dalja isplata penzija, tvrdi prvi entitetski penzioner. Upitno je sve. Na kredit se uzima, na kredite se isplaćuje i tekuća penzija. Mi smo od nove godine do danas na gubitku oko 40 miliona samo u ovoj godini. Očekuje se samo u ovoj godini gubitak preko 100 miliona ako se nešto ne učini. Na ovo upozoravaju iz opozicije, ali ističu da su budžetska zaduženja enormno porasla i da Republika Srpska mora ulaziti u nova zaduženja kako bi vratila stara i da je rastrošnost bila enormna. Da je oko 800 miliona od sredstava od privatizacije i sukcesije imovine bivše Jugoslavije, koja je bila na raspolaganju, dakle, za investicije i za razvoj, otišlo u neproduktivnom pravcu. Jedan veliki, veliki dio je otišao za pokrivanje dubioza u fondovima, prije svega fondu PIO i fonda zdravstva i dubioza u budžetu Republike Srpske. To koja je činjenica da smo ostvarili taj deficit koji je iskazan za 2010. godinu, ali isto, ja sam to rekao i u uvodnom izlaganju, deficit je pokriven sredstvima kredita od Međunarodnog monetarnog fonda, uz male poteškoće što su sredstva bila malo niža, manje ostvarenih sredstava nego što je planirano, imali smo neki deficit od nekih 50 miliona. Odbor Skupštine Republike Srpske za reviziju najavio javno saslušanje bivšeg ministra porodice, omladine i sporta Proke Dragosavljevića zbog činjenice da je došlo do probijanja planiranog budžeta, neracionalnog i nezakonitog raspolaganja tim novcem. Ovo ministarstvo je u prošloj godini potrošilo 10 miliona 541 hiljadu maraka, što je za 2 miliona 652 hiljade maraka ili 34% više od odobrenog budžeta i time prekršilo zakon o budžetskom sistemu Republike Srpske. Vrijeme je da se